Svoju ljubav prema nematerijalnoj tradicijskoj kulturi Bosne i Hercegovine profesor dr. Enes Kojundžić pretočio u pisanu riječ. Tako su nastale i njegove dvije posljednje knjige, Sevdah kao ogledalo života i Sarajevski sahan između Beča i Stambola. U prvoj knjizi se aktualizira pitanje Sevdaha kao jednog kulturnog fenomena, a posebno autor, to jest ja insistiram na kontekstu u kome je nastala najpoznatija bosansko-hercegovačka melopoetska forma koja se zove Sevdalink. Ta knjiga na kojoj sam dugo radio, mislim da otvara nekoliko pitanja i daje odgovore također na neka pitanja u prvom redu iz ugla, iz književnog ugla. Druga knjiga odnosi se na tradicionalno bosansko kulinarstvo, također tema kojom se u posljednje vrijeme nešto malo više bavim, ali ne bavim se iz ugla, iz usko stručnog ugla, nego iz perspektive kulturne baštine Bosne i Hercegovine. U toj knjizi posebno pažnja je posvećena gastronomskoj terminologiji i mislim da ću u tom pravcu i dalje nešto raditi. Tradicija, običaj i gastronomija u sferi su interesovanja profesora Kojundžića, koji, kako kaže, kroz svoja dijela nastoji afirmisati prije svega tri pojma, sofru, aščinicu i staru bosansku čaršiju. Promociju njegovih dijela u Banovićima organizovala je javna ustanova Javna biblioteka pod pokroviteljstvom općine Banovići. Biblioteka ovim manifestacijama nastavlja obilježavanje dana općine u povodu 10. septembra i nadalje nas očekuje još nekoliko manifestacija. Evo 7. septembra imamo već tradicionalnu manifestaciju Djeca crtaju po asfaltu. Cilj je da i najmlađe uključimo u ovaj program obilježavanja dana općine. Učestvovat će djeca prvih razreda i osnovnih škola i djeca iz obdaništa. 9. septembra imamo i dječji festival, isto u okviru obilježavanja dana općine. To se uklapa u naš plan i program generalni koji smo najavili i na početku ove godine, to je da ćemo kulturi u Banovićima i drugim društvenim aktivnostima pokloniti posebnu pažnju. Možemo evo se pohvaliti da smo pored ove manifestacije, kulturne manifestacije, imali do sada još nekoliko kulturnih manifestacija, promocija, knjiga, ono što mi je, evo kažem, imponuje da smo ponovo oživjeli književne susrete Lejla Avdić na početku godine. U općini Banovići potrudili se da i ove godine u okviru Banovićkog kulturnog ljeta za građane prirede raznovrsne kulturne, sportske i zabavne manifestacije.